Dobro večer. Pratite Dnevnik. Prva minuta rezervisana je za događaje dana. U teškoj saobraćajnoj nesreći u Bihaću poginuo 32-godišnji pješak, nekoliko lica povrijeđeno. Dolazak dijaspore ugrožava sigurnost na cestama. Kako spriječiti učestale nesreće? Elektroprivreda Bosne i Hercegovine uputila zahtjev FERC-u za promjenu cijene struje. Tvrde, za 60% domaćinstava cijena će ostati ista. U oči Ramazanskog bajrama čestitke uputili Bihaćki muftija i Reis Kavazović. Sinoć se u 22 sata i 40 minuta na raskrsnici ulica doktora Irfana Ljubijankića i Murat Bega Ibrahimpašića u Bihaću dogodila teška saobraćajna nesreća u kojoj su učestvovali motocikl i putničko motorno vozilo BiH registracijskih oznaka. Nakon udara u automobil, motocikl je proklizao na kolovozu te na trotuaru udario grupu pješaka. Tom prilikom smrtno je stradao 32-godišnji Mirhad Osmankić iz Bihaća, dok je drugi pješak lakše povređen. Teške tjelesne povrede zadobili su i vozač i suvozač motocikla. 84-godišnja Mubera Dupanović, ispred čije kuće se dogodila ova stravična saobraćajna nesreća, još je u šoku. Slično i sa njenim komšijama, sa kojima smo također razgovarali o onome što se sinoć ovdje dogodilo. Ležala sam, udarac otvorila prozor, kad sam otvorila, četiri leže poredano sve. Ne znam šta je, ja mislim prvi red bicikl. Ukočila se sva. Ništa. I do 3 sata oni to. Došla je hitna, iznila ja telefon, komšije izašle, dala im telefon. Nisam mogla progovoriti ništa. Vidim, leže ljudi, djeca, šta li su, ne znam ništa. Čitavu noć nisam zaspala. Vozač motocikla Yamaha, 19-godišnjak iz Bihaća, krećući se u pravcu prema centru grada, naletio je na putničko motorno vozilo Golf 6 kojim je upravljao 27-godišnjak, također iz Bihaća. U samom kontaktu ova dva vozila, teže tjelesne povrede zadobili su dvojica 19-godišnjaka, odnosno vozač i suvozač na motociklu, ali nažalost nakon udara motocikl je otklizao na kolovozu i na trotuaru, odnosno na staži namijenjenom za kretanje pješaka, naletio na grupu pješaka u kojoj je, nažalost, jedan 32-godišnjak smrtno stradao od posljedica udara i jedan 25-godišnjak zadobio lake tjelesne povrede. Na mjesto događaja izašli su pripadnici policije i hitne pomoći. Kriminalistička policija zajedno sa dežurnim tužiocem izvršila je uviđaj. Na mjesto događaja izašao je i saobraćajni vještak, tako da se u ovom momentu prikupljaju tragovi i dokazi kako bi se utvrdio stvarni razlog i krivac za ovu saobraćajnu nesreću, istakao je Šiljdedić. Po njegovim riječima, radi se o teškom krivičnom djelu protiv sigurnosti javnog saobraćaja Krivičnog zakona Federacije BiH. Na ovoj raskrsnici često se događaju saobraćajne nesreće. Muberi je prije 2 godine automobil bukvalno uletio u kuću. Ono što je također simptomatično jeste činjenica da je semafor na ovoj raskrsnici često u kvaru, a ni sinoć nije radio. Ovaj semafor ne radi. Ne radi. Sad radi, ne radi. Ima mjesec dana. Pipnu nešto i odeše. Nit paze motoristi, nit paze ovi kola. To ide, ja samo gledam da neće djeca ona iz škole, pa njih potrati. Niko ne pazi ni na koga. Šta je bilo, žao mi ovi što su nastradali, pješak, eto, ni kriv, ni dužan. U ovom trenutku ja mogu potvrditi da na ovoj lokaciji imamo određeni problema već neko vrijeme da ne radi svjetlosna saobraćajna signalizacija. I ni sinoć nije rada svjetlosna saobraćajna signalizacija. Međutim, u ovom trenutku mi ne možemo, kao policija, kao organ uprave policije, ne možemo puno reagirati na to. Naravno, tehnički problemi uvijek postoje, ali u svakom slučaju i ukoliko postoji saobraćajna signalizacija, svjetlosna signalizacija ili ukoliko ne postoji, vozači
bi trebali biti obučeni i poznavati saobraćajne propise, jer nisu se rasnice ni regulisane svjetlosnim saobraćajnim znakovima, tako da i u ovom slučaju može biti određena otežavajuća okolnost što taj semafor nije radio, ali vozači moraju u svakom trenutku prilagoditi brzinu kretanja i poštivati saobraćajne propise i kada ne postoji svjetlosna signalizacija. Vrlo često, za 21. vijek i previše, semafori ne rade ni u drugim dijelovima grada. Tako su i na raskrsnici na Uzimicama 1 kod Mostića nedavno zabilježene dvije saobraćajne nesreće jer semafori nisu radili. Na sreću, prošle su bez smrtnog ishoda, ali nakon ovog sinoć nadležni bi se trebali pozabaviti sa ovim pitanjem jer životi nevinih obavezuju ih na to. Dolazak dijaspore znači veće gužve na cestama, a time i učestale saobraćajne nesreće. Divljanje po saobraćajnicama česta je slika na krajiškim cestama, pogotovo ljeti i uz praznike. Nakon uskršnjih blagdana uoči Bajrama osjetno je pojačana frekvencija vozila u gradskim zonama. U Ministarstvu unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona tvrde da poduzimaju pojačane aktivnosti na kontroli učesnika u saobraćaju kako bi spriječili nezgode, ali i prevenirali incidentne situacije. Na saobraćajnicama Unsko-sanskog kantona ovih je dana zbog lijepog vremena povećan broj učesnika u saobraćaju, posebno motociklista i biciklista te pješaka. U narednim danima očekuje se i dolazak većeg broja krajišnika iz dijaspore koji tradicionalno Ramazanski Bajram slave u domovini u svoje najbliže. Iako tokom naše današnje posjete graničnom prelazu Izečić nismo zabilježili veće gužve, prisjetit ćemo se prošle ali i prethodnih godina kada su naše kamere na ovom mjestu svjedočile kolonama vozila i višesatnom čekanju na ulazak u Bosnu i Hercegovinu. U prošloj godini za vrijeme vjerskih praznika na graničnom prelazu Izačić bile su kilometarske kolone. Iako je bio osiguran povećan broj policijskih službenika, a u funkciji su bile tri trake. I ovih dana na prelazu su bile velike gužve. Svjedočili smo prethodni vikend velikim gužvama, tako da je veliki broj naših državljana bio tu prisutan neki određeni period. Svakako da će vjerovatno biti večeras ili u dane vikenda pred petak pojačan promet. Svakako granična policija će tu dočekati spremno pojačan i povećan broj policijskih službenika. Ono što možemo preporučiti našim građanima, odnosno svim putnicima koji dolaze, jeste da prije polaska provjere svoje putne isprave, validnost, ispravnost. I u Ministarstvu unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona zbog očekivane povećane frekvencije saobraćaja, ali i posjete ugostiteljskim objektima, poduzimaju pojačane aktivnosti i mjere kako bi se evidentirali i sankcionisali svi prekršaji. Tokom ovih dana bit će pojačano prisustvo policije na ulicama, u gradovima, u opštinama, kako saobraćajne policije, tako mogu reći i jedinice za specijalističku podršku koji će tom dijelu sprečavanja određenih incidentnih situacija, narušavanja javnog reda i mira ili krivičnih dijela utjecati na taj segment, ali i pojačan rad pripadnika policije po pitanju saobraćaja da bismo izbjegli ove situacije koje, nažalost, se ponavljaju iz godine u godinu. Samo u prošloj godini evidentirano je 50.000 prekršaja u saobraćaju. U vozilima su zatečena 1773 vozača pod dejstvom alkohola, dok je 1600 lica upravljalo motornim vozilima bez položenog vozačkog ispita. Ova poražavajuća statistika, ali i činjenica da je u porastu vršnjačko nasilje i maloljetnička delikvencija, ističu u Ministarstvu unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, govori nam da smo kao društvo zakazali. Lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović izrazio je danas očekivanje da će tokom skorih susreta sa političkim partnerima uspjeti spriječiti eskalaciju krize i blokadu Državnog vijeća ministara i to nakon najava vlasti Republike Srpske o toj blokadi i intervencija međunarodne zajednice. Podsjetimo, vlasti Republike Srpske najavili su donošenje entitetskog izbornog zakona te postupnu blokadu državnih institucija, reagirajući tako na odluku visokog međunarodnog predstavnika Kristijana Šmita koji je ranije nametnuo izmjene Državnog izbornog zakona BiH. Iz misije OSCE-a jasno su poručili da samo CIK može provoditi izbore u Bosni i Hercegovini.
Izborni zakon Bosne i Hercegovine, potkrijepljen odlukama Ustavnog suda BiH, jasno i taksativno navodi nadležnosti i odgovornosti u provedbi izbora. Stoga uspostavljanje ili zaduživanje bilo kojeg drugog tijela pored SIK-a za organiziranje i vođenje izbora predstavlja kršenje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine, time Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ovo je rečeno Feni iz misije OSCE-a u BiH u odgovoru na pitanje kako misija gleda na najavu rukovodstva Republike Srpske da će samo organizovati ovogodišnje lokalne izbore, ignorišući Centralnu izbornu komisiju BiH. Jednostrani prijenosi nadležnosti smanjuju stepen pravne sigurnosti i jednakosti pred zakonom. U kontekstu regulisanja izbora ovo može naškoditi integritetu izbornog procesa i njegovih rezultata, smatraju u misiji OSCE-a. U posljednjih 15 dana Državno vijeće ministara nije donosilo važnije odluke, a izostale su i sjednice državnog parlamenta, konstatirao je Čović. U izjavi za medije ponovo se usprotivio intervencijama međunarodne zajednice i najavio da će sljedeće sedmice razgovarati s čelnicima stranaka koje čine vladajuću koaliciju na državnom nivou, kako bi se nastavilo s evropskim reformama nakon što je Bosna i Hercegovina nedavno dobila zeleno svjetlo za otvaranje pregovora s Evropskom unijom. U Bihaću boravi dio trojke, odnosno zvaničnici Naroda i pravde. U delegaciji je, pored ostalih, Kemal Ademović, predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, i Elmedin Konaković, ministar vanjskih poslova naše zemlje. Posjet u Bihaću započeli su obilaskom mezara doktora Irfana Ljubijankića, prvog ministra vanjskih poslova BiH. S razlogom su, kažu, boravak u Bihaću započeli upravo posjetom mezaru prvog zvaničnog BiH diplomate koji je ostavio neizbrisiv trag u historiji i nastanku nezavisne i slobodne Bosne i Hercegovine. Da li će sastanak kojeg organiziraju partneri na državnom nivou spriječiti krizu i blokadu u radu vijeća, pitat ćemo državnog ministra vanjskih poslova Elmedina Konakovića, koji je u Bihać stigao netom nakon završene sjednice vijeća ministara. Živo uključenje u dnevnik očekujemo tokom emisije. Javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine uputila je FERC-u, Regulatornoj komisiji za električnu energiju, zahtjev za promjenu cijena električne energije za kategorije domaćinstva i ostale potrošnje s prijedlogom cjenovnog modela. Prijedlog modela podrazumijeva tri tarife, zelenu, plavu i crvenu, koje bi se u obračunu primjenjivale u ovisnosti od količine utrošene električne energije. U Elektroprivredi tvrde da će cijena struje ostati ista za oko 60% domaćinstava. Zelena tarifa podrazumijeva utrošak u količini do i 268 kWh u periodu 30 dana, što je prosječna potrošnja domaćinstava koje snabdijeva Elektroprivreda Bosne i Hercegovine. I za ove kupce nema promjene cijena. To konkretno znači da za 60% domaćinstava ili njih oko 437.000 nema promjene i primjenjuju se cijene koje su na snazi od 1. januara 2015. godine. Plava tarifa podrazumijeva utrošak u količini od 268 kWh do i 1000 kWh u periodu 30 dana, što se prema podacima Elektroprivrede Bosne i Hercegovine odnosi na 37,6% kupaca. To bi značilo da primjenom ovog modela za kupce koji posjeduju jednotarifno brojilo i u toku 30 dana troše 300 kWh, poskupljenje iznosi 1,27 maraka ili 4 feninga dnevno, i račun tih kupaca bi umjesto dosadašnjih 53,28 maraka iznosio 54,55 maraka. Crvena tarifa podrazumijeva utrošak u količini veće od 1000 kWh u periodu 30 dana, što se prema evidencijama odnosi na svega 2,8 kupaca Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Upravo ovih trenutaka na vezi imam kolegicu Aidu Štirić i Amirena Uspahića, koji su u društvu sa ministrom vanjskih poslova Elmedinom Konakovićem. Aida, da li će sastanak kojeg organiziraju partneri na državnom nivou spriječiti krizu i blokadu u radu vijeća ministara? Pitamo to ministra Elmedina Konakovića, odnosno ti ćeš s njim razgovarati, živo te uključujemo. Aida.
Klaro, dobro večer tebi i dobro večer našim gledaocima. Upravo tako, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, Elmedin Konaković, stigao je prije otprilike nekih 45 minuta u Bihać. Mi smo trenutno u hotelu Kostelski Buk, eto rekla bih na jednom okupljanju iftarskom, ali na kojem prisustvuju brojni predstavnici kako političkog života, ali tako vjerskog i svi ostali ovdje u Bihaću, odnosno u Unsko-sanskom kantonu. Ministru vanjskih poslova želim dobro večer, dobrodošlicu u naš dnevnik. Hvala vam na dobrodošlici, srdačan pozdrav svim vašim i našim gledaocima. Ministre, da li će biti, odnosno da li će se naći način da se odblokira rad državnog doma, ali i vijeća ministara u tom smislu? Pa možemo reći da vijeće ministara nesmetano radi. Mi smo jutros imali jednu sjednicu vrlo produktivnu sa 20 tačaka bez ikakvih zastoja. Problem koji se pojavio u Domu naroda zbog predlaganja nekih zakona koji nemaju uporište u Ustavu je po mom mišljenju rješiv i mislim da bi nas elan i motiv kojim smo napravili jedan vrhunski iskorak i rezultat za Bosnu i Hercegovinu trebao pokrenuti da nestanemo sada kada su se Bosni i Hercegovini širom otvorila vrata Europske unije. Klima je dobra zato što ljudi u Bosni i Hercegovini shvataju da sada političari koji prave zastoje zadiru ili guraju ruke direktno u njihove džepove i to bi oni koji rade trebali dobro razmisliti. Evo kažete, problem je rješiv, kako, na koji način? Mi ćemo i dalje nastaviti sa konceptom razgovora, dogovora, dijaloga. Poslat ćemo ovih dana poziv za naredni sastanak te većine na nivou državne vlasti, dakle sa nekim prijedlozima rješenja za neke zakone koje smo već trebali usvajati. Vidio sam pozitivne reakcije iz HDZ-a, predsjednik HDZ-a Dragan Čović poslao je poruku da je spreman za takvu vrstu dijaloga. Mislim da će i SNSD doći, da ćemo razgovarati i tražiti dalja rješenja. Znam da se oko nekih stvari nećemo složiti nikada, ali ako zadržimo fokus na onim stvarima oko kojih se slažemo, o ovoj zemlji i građanima na svakom njenom dijelu donijet ćemo sigurno boljitak i ljepše uslove života. Okupljanje političkih bošnjačkih predstavnika iz regiona, to je ono što proteklih dana je izazvalo poprilično oštrih riječi od strane predsjednika stranke Demokratske akcije Bakira Izetbegovića, ali i za stranke za Bosnu i Hercegovinu. Ima li tu rješenja, ministre, ima li rješenja da konačno probosanske i probošnjačke stranke, politički predstavnici budu konačno jedinstveni? Prvo da se referiram na još neke izjave koje sam vidio, svakako podržavam i svako probosansko okupljanje bez obzira na pripadnost etničkim skupinama, ali ne može nam niko uzeti pravo da se mi Bošnjaci, koji smo prije svega Bosanci i Hercegovci, na temelju svog identiteta i nekih važnih pitanja, pogotovo poboljšanja saradnje u regionu sa onima koji Bosnu i Hercegovinu smatraju svojom maticom, okupimo i to naravno baš u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Vrlo su mi bile interesantne neke reakcije, ujedinjeno reaguju oni koji, čini mi se da među nama ima oni koji se plaše šta će neko reći, šta će reći istok, zapad, Beograd, Zagreb, neki veliki centar moći. To pokazuje da taj nedostatak hrabrosti je bio razlog zašto se do sada Bošnjaci nisu okupljali. Ono što me jako raduje jeste reakcija ljudi iz regiona, 95% od njih koji su pozvani dolaze, naknadno su pozvani još neki i čini mi se da su ovi party breakeri isključivo sa domaće političke scene vođeni nekim egom, zašto neko drugi nije sazvao, ko je sazvao. Evo, mi smo rekli, prepuštamo vama kompletnu organizaciju, nemojte to minirati, pojavite se. I mislim da na kraju će biti baš ružna slika da samo nekoliko njih nedostaje na tom velikom okupljanju predstavnika bošnjačkih političkih partija, u stvari partija koje vode računa o bošnjačkom identitetu. I još jednom apelujem, ima vremena do petka da se fino konsoliduju, da razmisle, da barem delegacije pošalju, jer će to biti jedan lijepi, veliki skup političara koji će najaviti kontinuiranu poboljšanju saradnju u regionu. Evo, ministre, s jedne strane imamo otvaranje pregovora za, odnosno kandidatskih pregovora za Evropsku uniju. Imamo jučer najavljen pristup kao NATO-u. A s druge strane imamo uvijek te kontrastavove Dodika. Realno ništa od toga se nije ostvarilo, ni secesija. Nekako imamo osjećaj da smo otišli samo dublje u nekakvu improvizovanu političku recesiju. Kako to riješiti? Kako riješiti te negativne konotacije pojedinih političara? Sada se potvrđuje da naše opredjeljenje da se ne spuštamo u to političko blato komunikacije koje kreiraju pojedini političari svakodnevnim svađama, nego da radimo predano i marljivo na poslovima koji su nam povjereni, je rezultiralo otvaranje pregovora sa Europskom unijom,
vrlo interesantnim iskorakom, istina više zbog vanjskih faktora kad je riječ o NATO integracijama, ali su to recimo, to su recimo pokazatelji koji pokazuju da i dalje ne bismo trebali padati u te vatre svakodnevnih rasprava, ni sa Dodikom, ni sa bilo kojim drugim političarem. Bosna i Hercegovina taj život živi 20 godina, on je prve secesije najavljivao nekad 2006. godine, ne treba ga neozbiljno shvatati, treba uvijek biti budan na jedno oko, jer njegovo trenutno stanje može natjerati da krene u taj samoubilački poduhvat. Mi smo na neki način spremni za taj neki loši scenarij, ali smo fokusirani na ovaj ljepši scenarij koji dovodi investitore, dovodi turiste, proizvodi nova radna mjesta, vraća ljude u Bosnu i Hercegovinu, zaustavlja odlazak mlađih ljudi i to su naši prioriteti, a neka oni rade šta misle da treba. Ministre, hvala vam na ovim odgovorima i gostovanju. Hvala vam. Evo Klaro, ja ću još samo dodati da ova delegacija, odnosno ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i gospodin Kemal Ademović će Bajram dočekati upravo ovdje u našem gradu, u Bihaću, u centru našeg kantona. Za večeras iz Kosovskog Buka, toliko. Aida, hvala tebi i hvala gostu. Odlukom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine data je prethodna saglasnost nadzornom odboru javnog preduzeća Nacionalni park Una Bihać za donošenje odluke o imenovanju Alena Zulića za vršioca dužnosti direktora ovog javnog preduzeća do okončanja konkursne procedure, a najduže na period do 12 mjeseci. Prije toga Vlada je istom nadzornom odboru dala prethodnu saglasnost za donošenje odluke o razrješenju dosadašnjeg vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća Nacionalni park Una Amarilda Mulića. Uoči Ramazanskog bajrama koji nastupa sutra, bajramsku poruku uputio je Rejsul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Poručio je vjernicima da bajram nakon mjeseca posta i duhovnih vrijednosti provedu u radosti i ljubavi sa svojim najmilijima. Sutra je, braćo i sestre, bajram, praznik radosti. Provodimo ga veselog lica i otvorenog srca sa svojim porodicama, rodbinom, prijateljima i komšijama. Neka bajramskom radošću budu obuhvaćeni svi. S dovom se sjetimo i braće i sestara u Gazi, Ukrajini i svugdje u svijetu koji trpe veliku nepravdu i bol i suočavaju se sa nezamislivim patnjama. Čuvajmo dostojanstvo i svetost bajrama. Neka njegovo dostojanstvo ne ruše neprilični sadržaj. Svim muslimanima i muslimankama u Bosni i Hercegovini čestitam nastupajuće dane Ramazanskog bajrama. Posebne čestitke upućujem braći i sestrama u našem Sandžaku, Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji, na Kosovu, u Crnoj Gori, Sjevernoj Makedoniji i bošnjačkoj dijaspori, te svim muslimanima i muslimankama u svijetu. Bajram Šerif Mubarek Olsu. Centralno klanjanje Bajram namaza za Unsko-sanski kanton, odnosno muftijstvo Bihaćko, bit će održano u Gradskoj džami u Bihaću sutra ujutru u 7 sati. Drugi dan Ramazanskog Bajrama obilježava se kao dan šehida za koji je u 11 sati na Bihaćkom gradskom mezari u Humci planiran prigodan program. Čestitku za Bajram uputio je i muftija Bihaćki Hafiz Mehmet Efendija Kucić. Bismillahirrahmanirrahim. Nakon što smo proveli mjesec dana odazivajući se gospodaru, njegovoj zapovjedi o postu i izbjegavanju svega što kvari post, nalazimo se pred danima Bajrama. To su dani radosti i sreće zbog nagrade obećane postačima. Poput behara koji ispunio dvorišta naših kuća i svojim mirisom najavio novo rađanje i bujanje vegetacije, tako su i naše duše napunjene dubokim smislom posta. Duhovno smo osnaženi, trudili smo se da učistimo vjeru i da očistimo svoju dušu. Spoznali smo da materijalne stvari nas usrećuju samo onda kada ih dijelimo s drugima. Da dijeljenjem i davanjem drugima u stvari najviše sebi dajemo i da se solidarnost podrazumijeva kao izvor naše sreće, lijeka i blagostanja. Od srca i sa posebnom radošću svima vama čestitam nastupajući Ramazanski bajram. Bajram Šerif Mubarek Olsun. U susret jednom od najvećih muslimanskih blagdana Ramazanskog bajrama Bihaćki muftija Mehmed Efendija Kudić saradnicima ugostio je danas gradonačelnika Bihaća Elvedina Sedića,
Tradicionalni je to susret kojim se u svečanom tonu razmijene lijepe želje, ali i razgovara o nastavku dobre saradnje ove vjerske zajednice sa jedinicom lokalne samouprave. Do sada je realiziran cijeli niz zajedničkih projekata na nivou pojedinačnih medžlisa, ali i ukupnog bihaćkog muftijstva. Ovo je bila prilika da razgovaramo i projektima koje smo realizirali do sad i naša zahvalnost na svemu što je grad Bihać dao podršku našim projektima kako muftijstvu bihaćkom, tako i medresu Bihać. A i razgovarali smo o tome što bi u budućnosti trebalo učiniti da se projekti, prije svega islamske zajednice, realiziraju u gradu Bihaću. Ispratili smo Ramazan koji je iza nas, u susret Bajramu, razgovarali o mnogim temama i meni je prije svega bitno da smo razgovarali o tome da grad Bihać kontinuirano daje podršku svim vjerskim zajednicama, a evo i islamskoj vjerskoj zajednici, što pokazujemo kroz našu saradnju na nekoliko važnih projekata. Mislim da smo tu saradnju koja suštinski u nekoliko posljednjih godina na vrlo zavidnom nivou, kao što ste rekli. Bilo bi to sve za večeras. Posačima želimo ugodne iftarske trenutke. Hvala vam još jednom za pažnju i doviđenja.